vatre, a zatim će, kaže, biti odgrnut hidžab. Pa će se ukazati lice Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa će to biti najveći užitak vjernika u džennetu, da gledaju Allaha subhanahu wa ta'ala, lilladina ahsanu husna wa zijade. Oni koji dobiju taj užitak džennetski i zijadu, to jeste višak, kažu mu fesiri, to je gledanje u lice Allaha subhanahu wa ta'ala. Draga moja braćo, vi znate da na dunjalku kažu, ako ne znaš šta je dobro, znaš šta je jeftino, ili kod Kineza. Nije. Znaš šta je skupo. Jer uvijek ono u što se puno ulaži, ono je tako skupo. A ono se lako smati na brzinu u Kini, to se može brzinom im prodati, jeftino je i ode, ali nema dugotrajnosti. Inne sil'at Allahi galije, inne sil'at Allahi l'đenne. Allahova roba je skupa, a Allahova roba je džennet. I zato, dragi moji brate i plementa sestro, nemoj sebi dozvoliti, nemoj prokockati ovih 60 ili 70 godina, što je prosjek ovoga našeg ummeta, da izgubiš vječnost. Da izgubiš najbolje društvo koje se sastoji od poslanika, šehida, uleme, bogobojazni. To je najljepše društvo. Nemoj izgubiti tu priliku. Jer ovaj dunjaluk, na njemu su samo lahadat, samo trenuci nekakvi uživanja. Za vječno uživanje. Za vječni džennet. Nema tamo ni ovi ibadeta kao što je hadž. Nema džihada u džennet, ne boj slepca srće tamo. Nema namaza. Nema posta, ne moraš tam biti Daudovac. Niti ponedjeljak i četvrtak i tako dalje. Nema napora, samo užitak. Nema spavanja. Nego samo znači užitak. Ali to moraš vjerovati, nije to rekao Bilal Bosnić. Pa da kažeš, od njega se uzima i oduzima. Nego je ovo rekao Allah dželle šanuhu. Ovo je kazao poslanik alejhi salatu vesselam. Pa ti već to priznaješ, klanjaš. Što zašto u džamiju ako sumnjaš? Znači ti si opredjeljen već. I zato samo jačaj sad dozu. Pogledaj jel ti sve priključci rade dobro. Da li ti akumulator, da li su znači kleme dobro naštimane. Da li se funkcioniše i uz Allahovu pomoć, ako ustraješ na tome, ne boj se. Ne boj se, ti ideš prema džennetu. A evo, hajmo na kraju da završimo. Oduljilo se predavanje, jel tako? Oznojili se. Već poruke dolaze. Možda si već planirao ovo ili ono. Ali hajde prodaj ovo svoje predavanje. Nešto sam ja govorio. Utrle ti možda noge. Oznojio se. Ali hajde procijeni ga koliko vrijedi za tebe. Pa da ti platimo to. Ali da nisi ovo čuo. Osjetiš nekakvu smirenost. Ravno sve sad domora. Jel tako? Sada nego kaže, hajmo još žešće. Imaš snage, zato što je malo energije. Sad možeš upaliti na ključ. Ja. To je taj iman. To je taj džennet. Ovdje nema, znači, dosjeda i dvosjeda. Ovdje nema daljinskog i užitaka i klime i tako dalje. Ovo je sve ne klima ovdje. Ali osjetiš jednu smirenost. Osjetiš da ovdje nas ima viška. Ovo što mi se prebrajamo sad neki 30-40. Ovdje je sada krcato. Ovdje su sada brigade meleka koji slušaju Allahov govor. Ovdje je Allahova milost. Sada mi kažeš, daj mi Marku da se tražio prije, ne bi 10 peniga mogo dobiti. Sad se malo razdošalo srce. Sad bi mogo dobiti Marku. Zašto je to sve tako? A gdje je onda ono četvrto da nas Allah spominje i kaže pred svojim odabranim robovima? Ne znaju oni što nosi arš. Ne znaju meleci neki šta mi sad radimo. Pa i Allah obavještava, eno moji studenata, vjernika, sjede na pjevavama i govore o meni. Slave mene, slijede moga poslanika, alejhi salatu vesselam. I onda počinje Samir, Haso, Huso i nabraja naša imena. Zamisli da ti neko sutra dođe kod predsjednika kantona i kaže, moraš malo stišti, ima jedan student, gdje ga malo jednog dana pozovi, ugosti ga i dođe i kaže, jučer sam tebe spominjao tamo pred guvernerom, šta ja znam, ovi milioni, pa rekao je da ima nešto za tebe. Kako se ti sredio za taj odlazak, jel?
kako vježbavao gramatiku, da ne bude ni sanđaška, ni krajiška, ni sarajevska, da to bude kao ovo je stvarno student, ono originala, ovaj nikoga znači ne emitira, ovaj govori čistim babinim jezikom. A zamisli taj susret sa Allahom subhanahu wa ta'ala. I zato, dragi moji brate, znam, razumijem te, imaš strasti, ali gledaj da je kanališiš u granicama šarijata. Jesi na ženitbu, idemo, kucat ćemo na 2 miliona vrata bošnjački, dok ti kakve mladi ne nađemo. Ali ne idemo povuk. Žedan si, tražit ćemo od ko se jednom napije vode sa bar šaršije dokle god od zemzama, ali nemoj pive, neće ni krava ni hajvan. Nemoj znači gledati ono što je haram. Jedi ono što je halal. Traži sebe, znači u Allahovim dozvolama, u tome je samo hajer. I u tome se zadovolji. A to sve znači u potpuni ibadetima, jer se u njima uživa, ne uživa sa kaškom. I onda ako Bog da čekaj, kad te tvoj gospodar pozove, a ti već udario vizu za budućnost, ovjerena ima pečat, sve uredno, samo ti treba da odeš sa ovoga svijeta. I onda će se oduljiti. Rečeš, ja rab, pa ima smisla više, ovdje se ovo oduljilo. A onaj ko se ne priprema za to, kaže, šta je ovo, kud ovo moram ja to ići? I iskrivi i ruke, i noge, i oči, i nos, i usta, kad mu se kaže, mogu ti umrijeti. Kad nemoj to više cigareku. Ti si mene uvrijedio, nikad ti halal te neću. Da je to tabu tema, se o tome ne smije pričati. Ima ovdje srčanih bolesnika i tako. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da parola našega života bude kul inna salati wa nusuki wa mahjaja wa mamati lillahi rabbil alamin. Reci moj namaz i moji obredi, moj život i moja smrt, sve je to radi Allaha dželešanu. La šarika lahu. On nema druga. Meni je tako naređeno. Ja sam prvi musliman. Ovo je ponosno na kraju. Da kažeš ljudima, ljudi, ja sam musliman. Nisam ja ni vehabija, ni vampir, ni ovo, ni ono. Ja sam musliman. I kaži sebi drugima, hajde da budemo bolji muslimani. Ne po metru, nego po imanu. أقول قولي هذا واستغفر لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Halalite mi, draga braćo, ja vas molim u ime Allaha subhanahu wa ta'ala i molim Allaha dželle šanuhu da budemo društvo i dunjaluka i ahireta, da budemo u džennetu zajedno. Assalamu alaikum.